Dobrodošli u Okruženje, prvu i jedinu informativnu emisiju koja se prikazuje u svim zemljama okruženja. Vaši domaćini su Zvezdana Kovač i Nenad Šebek. Dobro večer svima vama koji nas gledate u svim zemljama okruženja. Ovo je specijalna emisija okruženja iz izdanja Diplomatske akademije u Beču u kojem se završava samit zemalja Zapadnog Balkana. Reč je zapravo o nastavku berlinskog procesa započetog pre godinu dana, koji ima za cilj da nastavi proces pridruživanja Evropskoj uniji, iako znamo da novih članica Evropske unije neće biti barem u još 4 godine. Ova emisija je posebna po tome što su prvi put u jednom televizijskom studiju naši večerašnji gosti. Dobro večer želim premijeru Albanije Edi Rami. Dobro večer i hvala što ste se odazvali pozivu. Dobro večer i premijeru Srbije, gospodinu Aleksandru Vučiću. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer svim vašim gledalcima. Svuda u regionu. Dobro večer i generalnom sekretaru Savjeta za regionalnu saradnju Goranu Svilanoviću. Hvala vam što ste večera sa nama. I večera ćemo pričati o saradnji mladih na Balkanu. Govorit ćemo o albansko-srpskim odnosima, od kojih naravno zavise evrointegracije u zemljama Balkana i od kojih zavise odnosi svih zemalja u regionu zapravo. Dvojice premijera, Vučić i Rama, sreli su se u posljednjih 6 mjeseci 2 puta, izrazili su spremnost za saradnju. Mlade vide kao nosioce te saradnje. I dvojica premijera su više navrata naglasili da žele da grade poverenje, toleranciju i solidarnost između svojih naroda uprkos dugoj istoriji nerazumevanja pa i manjku demokratske kulture u našim društvima. Bude li tako, a možda ćete zaključiti i po ovoj večerašnjoj emisiji, bit će dobro, bit će to početak istorijskog procesa, riječ istorijski koji svi volimo na Balkanu i nadamo se zapravo da će tako biti. Jedan od onih ljudi koji nas obično uvode u emisiju okruženja je Voja Žanetić, pa da čujemo kako on vidi večerašnju emisiju. Što se mene tiče, ova emisija kasni 25 godina. To je period na čijem početku je pao u Berlinu jedan stari veliki zid, ali su se zato potom na Balkanu podigli neki novi, veći i nevidljivi zidovi. Tokom tog čudnog građevinskog perioda političari Zapadnog Balkana, često potpomognuti međunarodnim faktorom, s vremena na vreme su se nalazili zajedno u istim prostorijama i nešto međusobno pričali. Međutim, nikad ih nisu snimale kamere ni mikrofoni. Danas ispravljamo tu praksu posle 25 godina sa zakašnjenjem. Imamo jednu prostoriju, 3 političara koji odlučuju o sudbini Zapadnog Balkana, od čega njih dvojica i više jer su premijeri vlada sopstvenih zemalja. Tu su kamere, tu su mikrofoni i ako ovo uspe, a što ne bi, mogli bi da započnemo jednu novu metodologiju koju bi se kasnije širila na Balkanu, a ako Bog da i u celom svetu. Kad god njih malo razgovara ili odlučuje o sudbini nas mnogo, neka tu budu kamere i mikrofoni, pa nek se to lepo snima i posle prikazuje. Jedan od povoda današnje emisije su mladi ljudi Zapadnog Balkana. Njihove sudbine i životi zavise od razgovora koji donekle liče i na ovaj koji ćemo večeras imati. Pa to je onda lepa prilika da probamo, da počnemo da sprečavamo da za 25 godina jedan sadašnji mlad čovjek stane pred televizijske kamere, malo više ćelav i malo više sed i kaže za 25 godina ovo što kažem ja sada. Ova emisija kasni 1/4 veka. Gospodine Rama, gospodine Vučiću, da li možemo nadoknaditi ovih 1/4 vijeka o kojima govori Voja i da li možemo uopšte nadoknaditi mnogo propuštenih prilika u posljednjih nekoliko desetljeća? Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Besoj që kemi mjaftueshmërisht përgjegjësi për të mos u vonuar sot dhe nuk mund të mbajmë përgjegjësi edhe për 25 vjet përpara. Edhe pse ka të drejtë kur thotë që kjo që ndodh sot do kishte qenë mirë ndodhte 25 vjet përpara, por tani ajo që ne duhet bëjmë është që mbas 25 vjetësh mos qajmë faktin që në 25 vjet që tani e deri atëre nuk bëm atë që duhej. Dakle, nikad nije kasno, to bismo mogli da kažemo. Je li tako, gospodine Vučiću? Možda i kasno, ali nema nam druge. Mnogo bolje bi bilo da smo ranije otvoreno razgovarali i nemam nikakav problem da i deo krivice i lične i svake druge prihvatim.
Ali bih se vezao za jednu rečenicu Voje Žanetića, a to je sve smo ostalo probali. Zašto ovo govorim? Zato što znam da i u Albaniji ima mnogih koji će da se prave pametni i da kažu Rami kako nije trebalo da vodi takvu politiku u Srbiji. Mnogo onih koji će da kažu kako sam time što sedim i razgovaram sa njim ponizio Srbiju ili ne znam šta napravio i bit će ih uvek i u budućnosti. Pošto smo sve to probali, videli smo kako i koliko bio loš rezultat, sada ćemo da radimo i da pokušamo na drugačiji način, poštujući mi njih, ali poštujući pre svega sebe i naš narod. Ja sam bio i ostao Srbin i ponosan na to što jesam, kao što će Rama da bude uvek. A da li postoji u toj i takvoj Srbiji, u toj i takvoj Albaniji, da li postoji dobra volja da se okrene taj novi list o kojem govorite i premijer Rama i vi? Mi smo nenada okrenuli taj list. I uopšte neću, ovo sam izgovorio samo zato što znam da veliki broj ljudi ne razume ono što radimo. I da završim na konto onoga o čemu Voja govorio, dakle, ako mi uspemo da pokažemo tu drugačiju volju, taj drugačiji pristup i da izdržimo to sve, rezultati pre svega u ekonomiji, jer ovo što mi sve radimo i što ćemo da uklanjamo barijere na našim granicama, jer smo danas krenuli da razgovaramo o tome, i ono što mi nazivamo administrativnom linijom, oni granicom sa Kosovom i tako dalje. Dakle, da mi pokušavamo da izvozimo što više u Albaniju, da oni prolaze što više kroz Srbiju. Time ćemo svi da imamo koristi i da zarađujemo mnogo više. Ljudi će da žive bolje. Naravno, da damo priliku i gospodinu Svilanoviću, da li i vi ocjenjujete da je zaista okrenut novi list u regionu uprkos mnogim događajima koji bi možda mogli da nas demantuju? Na prvo pitanje da li je kasno, kasno je za sve one koji su stradali. Mi ni danas ne znamo broj ljudi koji strade. U tom smislu hoću da kažem da pozivam obojicu premijera i sve druge da podrže Rekom koji pokušava da utvrdi imena i prezimena ljudi koji su stradali. Za njih je kasno. Jeste i mnogo ti hvala na tome i hvala Ediju i svima koji su do sada podržali. Ali za sve njihove najbliže, za one koji su ostali za njih, svako vreme je pravo vreme i u stvari hoću da čestitam obojici. Imao sam veliko zadovoljstvo da prisustvujem njihovom susretu kada su jedan drugom pružili ruku i važan je. To jeste istorijski trenutak za dva naroda koje oni u ovom trenutku vode, ali je istorijski trenutak za čitav niz drugih ljudi i naroda oko nas. Na prošlogodišnjem samitu premijeri Vučić i Rama su došli na ideju o formiranju regionalne kancelarije za saradnju mladih, što bismo mi u okruženju pozdravili. Savjet za regionalnu saradnju, vi ste regionalna organizacija, prepoznajete li u tome nešto što bi moglo da bude neki početni motor ili motiv za... Mislim da je to jedna od najboljih ideja i zaista iskreno podržam i reći vam zašto. Mladići i devojke koji sada imaju 20 ili manje od 20 godina su mladići i devojke koji nemaju iskustva u životu u velikoj zajednici kakva je bila Jugoslavija, nemaju dobre, lepe uspomene iz te zemlje, nikakve. Drugo, nisu videli kada dolaze tela sa fronta. Raste nam generacija koja iz različitih razloga nije upoznala drugi narod. Najbolje je da krenemo odmah sa najmlađima. Koliko se odmaklo, gospodine Rama, sa ovom kancelarijom? Na Bečkom samitu je najavljena. Gde smo sada, u kojoj fazi? Ne nuk e kemi shpikur këtë nisëm. Besoj që ne themi gjën e duhur kur themi që Shqipëria dhe Serbia, po dhe shqiptarët dhe serbët në tërësi, mund të bëjnë për Ballkanin atë që francezët dhe gjermanët bënë për Europën mbas luftës së dytë botërore. Dhe bashkëpunimi rinor ishte një nga instrumentat e atij procesi historik që solli në formësimin e Bashkimit Evropian. Ne, mbi bazën e kësaj eksperience, kemi vendosur që të vëmë në jetë këtë mekanizëm, po nuk është vetëm ky. Ne kemi folur edhe për unionin ekonomik, në mënyrë që realisht të zgjerojmë tregun, sepse nëse flasim për infrastrukturë dhe për rrugë, fjala vjen për rrugën Nish-Prishtinë-Durrës, atëherë duhet të jenë përgatitur që ajo rrugë të jetë një rrugë pa bariera tarifore dhe që të jetë një rrugë ku jo vetëm njerëzit, por edhe mallrat qarkullojnë lirisht. Pra ne midis nesh të ndërveprojmë si në Europë.
o ekonomskim projektima nešto kasnije. Gospodine Vučiću, dokle se stiglo? Koliko ste vi zadovoljni? Dokle se stiglo sa ovim projektom? On je malo ambiciozniji od nemačko-francuskog. Srbija i Albanija su tesno radili na tome. Rama i ja smo razgovarali 10 puta na tu temu i na ostale teme. I ono što je važno, dakle, pošto je Goran počeo o tome da govori, dakle, ja nisam, Edi ima taj, on je svetski političar, ja sam ovaj lokalni, samo za Srbiju zadužen i samo bih rekao jednu važnu stvar za nas. Nisam se pri tome previše ni šalio, nisam zainteresovan za bilo šta drugo, ali sam zainteresovan za nešto što je veoma važno za našu budućnost. Naime, Nenade, Albanci su imali, neće se Rama naljutiti zbog toga, imali su dobrim delom rasistički stav prema Srbima. Srbi su imali dobrim delom rasistički stav prema Albancima. Nisam siguran da se to sasvim promenilo. Da bi to moglo da se promeni, mi moramo bolje da se upoznamo. Mi moramo da se upoznajemo, moramo da radimo jedni sa drugima i moramo da sarađujemo jedni sa drugima. I moramo da pokušamo da razumemo, da pričamo o dva najbrojnija naroda na Zapadnom Balkanu. Dakle, Srbi i Albanci su dva najbrojnija naroda na Balkanu i bit će to sasvim sigurno u narednih 50 godina. Ako neko misli da to nije dovoljno važan razlog da na vreme počnemo da sarađujemo i da razmišljamo o tome kako će da izgleda kičma balkanskih odnosa u budućnosti, taj ne razume budućnost, taj ne gleda u budućnost i taj će da umire u svojim blesavim pogledima u prošlost, a da nikada nijedno rešenje neće umeti da donese. I naša želja, danas su Nemci došli na još jednu dodatnu ideju, Gorane, koju bi trebalo da vidimo, da iskoristimo, da nam to ne služi samo za podsticanje prijateljstva, za razgovor, za saznavanje o onim drugima, već da uradimo da vidimo kako da mi inovacije, kako da mi naučna znanja, kako da mi obrazovanjem stignemo do toga da postavimo temelje za veće zapošljavanje ljudi u obe zemlje, za veću razmenu. Mi smo se već dogovorili da počnemo da razmenjuje, da deo njihovih državnih službenika, klinaca mladih, dakle, dođe u Srbiju, da mi deo naših državnih službenika pošaljemo u Tiranu i da na taj način takođe učimo jedni od drugima. Ajo që duhet të forcoj në atë që tha më parë kolegu është që bashkëpunimi rinor është një instrument i rëndësishëm për t'i afruar njerëzit pikërisht për të bërë të mundur që nesër të ketë të rinj që duan të shkojnë të studiojnë serbishten në Beograd dhe të rinj serbi duan të studiojnë shqipen në Tiranë, pasi jemi shumë afër dhe po jap një shembull tjetër, para se sa të vinim këtu, ishim në Komunitetin e Energjisë. Serbia burimin kryesor të energjisë e ka nga qymyri. Ne e kemi nga uji. Atëherë, në rast se ne kemi një treg të përbashkët dhe një administrim të përbashkët të energjisë, përfitojnë të dyja palët dhe nëse ky treg i përbashkët i energjisë është rajonal, rajoni ynë ka potencialin që të shesë energji me çmim më të ulët për të tjerët dhe të jetë komplementar brenda vetes, duke bërë një shfrytëzim shumë më racional të burimeve se sa që bëjmë sot. Da, dakle, ideja ima očigledno napretek za saradnju, a u nekoliko navrata ste izjavili da ima i dobre volje, je li tako? Sa nama u studiju su i mladi ljudi koji su sa mnogo entuzijazma radili na pripremi ove regionalne kancelarije za mladih. Jedan od njih je, ja mislim, čak pripremio i pitanje za premijera. Srđane, izvoli. Si kryeministër dhe politikan, duke marrë në konsiderat nivelin e lartë të mosbesimit që të rinjt kanë kundrejt politikanëve, nacionalizmin e fortë ekzistues në rajon dhe mungesën e kredibilitetit që kanë shumë politikane, cilat mekanizma politik do të vinë në dispozicion për të siguruar vazhdimsinë e mbështetjes politike dhe zbatimin e suksesshëm të zyres rajonale për bashkëpunim rinor. Tani është mod që kur thua politikan ke thënë në të njëjtën kohë gjërat më të këqija. Ne nuk kemi si ja bëjmë, ne do vazhdojmë të bëjmë më të mirën tonë dhe ndërkohë unë besoj që shënjestrimi, targetimi i politikanëve si arsyeja pse të rinjt nuk janë aty ku do donin të ishin, përdoret shpesh si një alibi
për të mos qenë drejt për drejt përfshirë dhe për mos qenë drejt për drejt aktiv dhe protagonist në jetën publike, në jetën ekonomike, në jetën politike, dhe unë them gjithmonë një gjë. Të gjithë të rinjt që thonë nuk merren me politikë, sepse politika është një gjë e keqe, bëjnë një gabim fatal. Sepse politika ndërkohë merret me ta dhe sa më pak ju të merreni me politikë, aq më shumë do t'i vuani ato që politika bën sipas jush gabim për ju. Po, gospodine Vučiću, kako obezbijediti ekonomski razvoj u situaciji kada su privrede zemalja u regionu ruinirane i kada su države prezadužene? Pa sve što smo radili danas i danas smo zajednički, ono što je možda iznenađenje za nekoga, tražili od Evropske unije da ubrza proces izrade i feasibility studije, dakle studije o izvodljivosti i svih drugih papira, takozvane projektne dokumentacije za put Niš-Priština-Drač i zajednički smo radili na tom projektu. Mislimo da je važan za oba naroda. Ono što je veoma bitno to je da mi imamo problem sa našim mentalitetom. Ja tu uvek od sebe polazim, ne govorim o drugima. Dok se mi ne izlečimo od toga, treba država nešto da nam da, jer samo na Balkanu, računajući ako hoćete i Grčku, se očekuje da država bude svemoćna i da interveniše i pomogne i svima da zvoni na vrata, da ih pozove da rade, a da individualno ne postoji nikakva odgovornost. Ima mladih ljudi koji i nisu baš talentovani za nalaženje posla samostalno. Nije problem nikakav, ali mi I nemaju taj preduzetnički duh. To i jeste najveći problem svih nas na Balkanu i o tome smo govorili i danas i ja to ne propuštam priliku da kažem na svakom mestu. Nedostatak preduzetničkog duha i to što ljude ne vaspitavamo da osnuj kompaniju, napravi firmu, imaš dobre zakone, naše je da napravimo dobar investicioni ambijent, naše je da napravimo dobre zakone, a vaše je da pravite privatne kompanije. Ali kod nas to stoji već decenijama, da država to mora. Kada mi to budemo promenili, počeli smo da menjamo, poveli dobre mere fiskalne konsolidacije, dobro govori o nama i MMF i Svetska banka i slušao je danas Rama i EBRD i EIB, dakle svi u svetu, na bolje idu stvari. Mi ćemo biti u regionu, čini mi se, ne znam za Hrvatsku, da li će biti u recesiji još ove godine ili ne, ali ćemo biti region koji će biti bez zemlje koja je u recesiji ove godine. To će da bude... Mi vam da, naravno, želimo najveći mogući uspjeh. Doduše, nama to treba, nama bi takav rast bio potreban do negde 2100. godine da bismo stigli današnje stanje zemalja Zapadne Evrope. Malo nam je previše da čekamo. Porazni su podaci iz istraživanja koje je uradio Savez za regionalnu saradnju prošle godine, 2014. Istraživanje mladih između 18 i 24 godine od 40 do 60% je nezaposlenih, je li tako? Podaci su dramatični i zbog toga je vrlo važno ovo što čujemo od obojice premijera, da su potpuno fokusirane na ekonomski razvoj, jer to nije pitanje obezbeđivanja njihove vlasti u narodnom izbornom ciklusu, to je pitanje prosto opstanka ljudi koje one predstavljaju i koje će sutra neko drugi da predstavlja. Zbog toga je ovo o čemu sada razgovaramo, to je koje su te stope rasta ključno. Važno je da ove godine Albanija će biti negde do kraja na 2-3% u plusu, na 3% koliko ja znam. Srbija će također biti blizu 1% posle nekoliko godina i očekuje se da se vrati na procente koje smo nekada imali. To su ključne informacije i to je u stvari ono što može te ljude da zadrži ovdje. Ja ću vam reći još jedan podatak iz našeg istraživanja, direktno odgovarajući premijeru. On je pomenuo inovacije. Vaši ministri su se dogovorili, Savez za regionalnu saradnju je pomogao, mi ćemo u ovog meseca, u septembru, otvoriti centar u Splitu koji će se baviti samo inovacijama, jer podatak je da 9% robe koje izvozimo svi ima neku dodatu vrednost. Sve ostalo sirovine. To mora da se promeni i to će da zadrži mladi ljude. Drugo, ono što obojice znaju, mnogo su radili već reformišći svoje obrazovne procese i svoje radno zakonodavstvo, to je povezivanje onoga što tržište rada može da apsorbuje i onoga što škole nude. Tu je velika razlika i to je u stvari zašto se ono što mi zovemo reformama radi. To je zašto se povezuje tržište rada i školstvo. Samo ako smijem Goranu da upadnem u reč, da se ne naljuti. Ima samo jedna stvar, da mi ne mistifikujemo tu stvari, pošto mi na Balkanu volimo da kukamo i plačemo svi zajedno. I isti su Albanci kao i Srbi. Ili Srbi kao i Albanci po tom pitanju.
Dakle, šta god nikad ništa ne valja, sve je loše, eto svi hoće da pobegnu iz zemlje, pa hoće da idu iz Rumunije, hoće da idu iz Bugarske, pa hoće da idu iz Poljske koja je najuspešnija, koja je uspešnija od svih evropskih zemalja po stopi rasta. Pa su otišli milioni ljudi. Pa ljudi danas kad je sloboda kretanja dozvoljena, ljudi idu tamo gde im je bolje. Svejedno im je, nemaju tu vrstu vezanosti za zemlju iz koje potiču i tamo će da vole i Poljsku, i Rumuniju, i Bugarsku, ali idu u Nemačku, Italiju, Španiju i sve druge zemlje gde mogu bolje da žive. Dakle, nećemo mi to nikada u potpunosti da zaustavimo. Ali je naš posao da napravimo bolji ambijent, da napravimo bolje uslove, da onaj ko želi da ostane u svojoj zemlji, da može pristojno da živi u svojoj zemlji, a da li će uvek moći bogatije da živi u Holandiji i Nemačkoj, pa moći će. U narednih 50 godina ih nećemo stići. Është shumë interesante sepse kur duket sikur deri para një viti ishim rehat se nuk i përgjigjeshim pyetjeve se konsideroi sigur tjetri nuk ekzistonte. Tani që ka ndodhur përmbysje historike e marrëdhënieve mes nesh, duket sigur përgjigjemi pyetjeve edhe për soja që ne i kemi sot, por që nuk janë krijuar as gjatë këtij viti, as qysh se ne jemi në qeveri. Sepse nuk ishim ne që sollëm varfrin, që sollëm papunësin, që sollëm atë dëshpërimin social që erdhën si rezultat politikash të gabuara e të tjera e tjera. Ne kemi sjell një mundësi të re dhe po përpiqemi qoftë se cili brenda vendit për të bërë reforma të munguara për vite të tëra dhe qoftë në raport me Bashkimin Evropian për të ndërtuar jo një proces që e zëvendëson procesin e integrimit çdo vendi në Europë, po një proces që na vendos në një pozicion të ri si rajon në raport me këtë mundësi të re për të bërë mundur që nga suksesi politik të kalohet në suksesin ekonomik. Dhe që gjithçka në rajoni ka nevojë si infrastrukturë dhe me radhë të mund të jetë fryt i një niveli të ri bashkëpunimi me Bashkimin Evropian. Sigurisht që kjo do kërkojë kohë. Sigurisht që as Shqipëria, as Serbia dhe as Ballkani nuk mundet të bëhen nesër Gjermani apo Francë apo Mbroni këtë doni. Por ajo që është e rëndësishme është që jemi në një situatë tërësisht të re krahasuar me një vit më parë. Po jap një shembull, një vit më parë, gjithë e mbani mend ndeshjen e futbollit në Beograd. Në datën 8 do të jetë ndeshja e kthimit. Dhe zyra e bashkëpunimit rinor do të jetë përfshirë dhe ne do të ftojmë një numër të konsiderueshëm të rinj nga Serbia, student apo kjo është një gjë që po punojmë, që do takohen me të rinj dhe bashkërisht do të shkojnë në stadium, jo për të krijuar probleme apo për të sharë njëri tjetrin, po për të sjell shembullin e këtij momenti kaq transformues. Për pak shkuam në luftë për një top futbolli, e kuptoni? Tani jemi këtu duke diskutuar për gjëra që deri para një viti as nuk mund të imagjinoj. Mogu da pitam, kad je već gospodin Rama pomenuo fudbalsku utakmicu, gospodine Vučiću, da li imate informacije da će možda navijači Srbije prirediti neko iznenađenje poput onog drona koje... Na ovoj utakmici u Elbasanu. Siguran sam, nadam se da neće i nadam se da tu dozu inventivnosti ne želimo da pokazujemo. Ali bih rekao da je, gospodin Rama me je pozvao na tu utakmicu i ako baš ne bude nekog mnogo važnijeg posla, ja bih otišao do Tirane, odnosno do Elbasana, pa zajedno da odemo na utakmicu. Ja sa crveno-plavo-belim šalom srpskim, a on sa
crveno-crnim albanskim, pa kako I da god odgledamo bude, 90 minuta do kraja, je li tako? Pa da, ali posle toga da se dogovorimo kako će Srbi da grade hotele kod Drača, da se dogovorimo kako ćemo još neke stvari da izvezemo u Albaniju i kako će oni što češće dolaze u Srbiju i naši turisti još više u Albaniju i tako dalje. To je za nas ono što je važno. Idemo još jednom kod naših mladih aktivista. Pitanje za kojeg od dvojice premijera? I have a question for Prime Minister Vučić. Zotri Vučić, sa mendoni që ka arritur elita politike në Ballkan sot me u ballafaqu në mënyrë konstruktive me të kaluamën, edhe në kontekst saj ndani dhe mendimin që rolit i trive, sidomos janë të lirë për peshës shkuarës, është krucial në procesin e pajtimit edhe të arritjes paqes në rajon. Pre svega zahvaljujem se na pitanju i rekao bih da, znate, kada bismo mi krenuli da svi govorimo o tome što jedni drugima zameramo ne od 45. i od 14. već i od predbalkanskih ratova, Prizrenske lige i svega još iz perioda Otomanskog carstva, nikada ni do čega ne bismo stigli. Mi o tome i ne razgovaramo. Mi kada razgovaramo, a razgovaramo često, to je naša obaveza zbog naših naroda i vlada i zemalja koje vodimo, mi gledamo u budućnost i čini mi se da zasnivamo i te naše razgovore na nečemu o čemu je, to bih parafrazirao, njujorški gradonačelnik Bloomberg svojevremeno rekao. On je rekao in God we trust, ali za sve ostalo mi dajte podatke. Tako da mi razgovaramo na osnovu preciznih podataka kako i na koji način da unapredimo naše ekonomije. To je, mislim, najbolje moguće pomirenje. Razgovaramo i o događajima iz prošlosti, o ulozi svih nas, o svemu drugom što je također lekovito. Mislim da je svaki drugi izbor i svaka druga politika glup izbor. Zato je ovo Ajde najbolji onda da izbor. čujemo kako, na primjer, i vi ste i gospodin Rama prilikom susreta u Beogradu i Tirani rekli da bi trebalo da sarađujete, da vaši odnosi moraju biti prijateljski, jer od njih zavise i odnosi u regionu. Kako je moguće rješavati jedno tako osjetljivo pitanje kao što je Kosovo i imati saradnju koja je moguća? Pa mi razgovaramo i sa predstavnicima Prištine, mi to nazivamo dijalogom Beograda i Prištine, oni to nazivaju dijalogom Kosova i Srbije, kako god vi uzmete ili kogod gleda sa strane. Isti ljudi se sastaju, razgovaram sa gospodinom Mustafom, potpisali smo i važne sporazume u Briselu. Niko na kraju krajeva po tim sporazumima nema razloga za slavlje, niti neko drugi ima razloga da tuguje. To je nešto, čini mi se, normalno kada razgovarate da postižete kompromise i toga će morati još mnogo puta da bude u budućnosti. Ja samo želim da uprostim stvari i da možda to za naš narod pojednostavim i kažem drugačijim jezikom. A ako to ne radimo, a šta drugo da radimo? Da uzmemo motke ili da uzmemo puške? I da mi kažemo da ćemo mi lepo da pobijemo ne znam koliko miliona Albanaca ili da oni kažu da će da pobiju još veći broj miliona Srba, ili ne razumem šta je smisao? Šta je smisao drugačije politike i šta je smisao ukoliko ne idemo da se dogovaramo i ne idemo da razgovaramo? Ovo je jedini mogući izbor. Jedino normalna politika može da donese prosperitet celom regionu. Ako te normalne politike nema, bit ćemo izgubljeni i politički i ekonomski. Da li je realno moguće očekivati i u koje vrijeme prihvatljivo rješenje Kosova za sve? Gospodine Svilanoviću, pitam vas, a molila bih i